Petak, 19. april 2013. godine. Mića vrači drugi, odnosno treći put sa drugom brzinom. Evo ga sad ide ka meni. Evo svaka jedna. Prođi. Evo ga ide. Ubižava se. Sve je bilo sa uvećanjem. Tu je traktor, servis, drljač, trljač, još nisam i da se to spremali. Ovaj dan kad sam našao, sigurno je spalo Mića kad je rao. Tu, na toj pumpi. Pumpa. Mića ide. Evo ga. Idu vozila. Sutra 20. aprila 2013. I dan je sat. Je vojna parada u Kruševcu. Obeležavanje dana vojske Srbije. Evo, sad evo.
Bien. Stavlja da radi.